U prvih 7 mjeseci ove godine u odgojnu ustanovu Tuzlanskog kantona na prevaspitavanje upućeno je 27 maloljetnika. Riječ je o djeci koja su u riziku da postanu počinioci krivičnih djela. Imali smo izvršenih 7 odgojnih mjera, 2 mjere su pripremili u fazi izvršenja. Kada je u pitanju druga djelatnost, stručno dijagnostičko observacijski tretman maloljetnika sa rizikom u ponašanju, do današnjeg dana je bilo obuhvaćeno i tretirano 20 maloljetnika, tako da je neki ukupan broj maloljetnika koji su prošli našu ustanovu 27 do današnjeg dana. 2 mjere izvršenja su u pripremi, one će biti tretirane u početkom septembra. U Federaciji Bosne i Hercegovine problem maloljetničke delikvencije najbolje je riješen na području Tuzlanskog kantona. U osnovnim i srednjim školama na području kantona kontinuirano se održavaju radionice za učenike kako bi se na efikasan i pravilan način prevenirala maloljetnička delikvencija. Osim toga, poduzimaju se i brojne mjere koje su rezultirale padom broja maloljetnika koji su upućeni u odgojni centar na preodgoj i preventivne tretmane. Kada su u pitanju zakonodavne aktivnosti, naša ustanova je već od marta, aprila negdje pokrenula niz aktivnosti, izmjena i dopuna zakona koji tretiraju ovu oblast, prvenstveno zakona o osnivanju ustanova odgojni centar Tuzlanskog kantona, zakona o izvršenju sankcija Tuzlanskog kantona, kao i jednu aktivnost na izmjene federalnog zakona koji tretira ovu oblast, prvenstveno zakona o zaštiti postupanja s djecom i maloljetnicom u krivičnom postupku, odnosno zakona o prekršajima. U tom smjeru ja se nadam da će u nekoj bliskoj budućnosti doći do pokretanja ovih, odnosno da ove inicijative dođu pred Skupštinu Tuzlanskog kantona, prvenstveno ove zakone za koje je Skupština Tuzlanskog kantona nadležna, a tiču se ovih izmjena zakona o osnivanju naše ustanove, odnosno zakona o izvršenju sankcija koji se odnose također u određenim dijelovima i na našu ustanovu. Odgojni centar Tuzlanskog kantona svakog maloljetnika koji prođe kroz individualne preventivne tretmane pomno prati. Dosadašnja iskustva su pozitivna jer, kažu, u odgojnom centru zabilježili su mnogo lijepih i pozitivnih iskustava i priča koje potvrđuju da su resocijalizacija i pozitivne promjene u ponašanju djece primjetne.